Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ovaj namaz bio je ponuđen onima prije vas, to jeste sinovima Israilovim, Izraelčanima, koji su ga zapostavili, nisu vodili brigu o njemu, nisu ga na vrijeme klanjali. I postavlja se pitanje zašto ga nisu na vrijeme klanjali, zbog toga što se taj namaz nalazi u vremenu kada ljudi, jeli, ono, poslije podne, jeli, predvečerje, kada ljudi završavaju svoje svakodnevne poslove i u tim poslovima vrlo često zaboravljaju taj namaz, jeli. Vrlo često ga zaboravljaju ili ga odgađaju pa im prođe vrijeme. Pa dođe akšam, a nisu ga klanjali. Tako isto je sa ovim umetom. Zato je posebna vrijednost data ovome namazu. Jer ljudi ili spavaju poslije podne, pa i prođe i kindija, ne klanjuje na vrijeme, će odmaraju se od tog dnevnog posla, dnevnog umora, ili su zauzeti tokom cijelog dana, pa nastoje da predvečerje završe svoj posao i u tom, jeli, nastojanju oni zapostavi namaz, zapostavi i kindiju. To se desilo, zanimljivo je, desilo se i u vrijeme poslanika, ali i salat veselam, ali zbog drugog razloga, u bici na Hendeku, kad su im mušici zaposlili, jeli, nisu imali mira od njih, pa ih je prošla i kindija. Prošla i kindija, odnosno nisu je klanjali vrijeme. Zato je Allah Đelešanu dao za i kindiju duplu nagradu. Duplu nagradu, baš zbog toga što se vrlo često ovaj namaz zapostavlja, ne klanja se na vrijeme, mislim, ne klanja se u svome prvom i najboljem vremenu, ili se čak ne klanja sve dok ne dođe vakat narednog jel namaza, to je akšan. I u drugom dijelu hadisa poslanik a.s. kaže, nema namaza poslije kindije sve dok se ne pojavi zvijezda, odnosno dok ne zađe sunce. Dok ne zađe sunce. Mi smo već govorili o ovom propisu da je pokuđeno poslije kindije klanjati na fila namaze, osim u određenim slučajevima, to su namazi koji imaju povod, tahijetul mesdžid, namaz poslije tavafa, namaz poslije abdesta. Poslanik alejhiselam je naklanjavao poslije kindije podnevske sunnete, one druge sunnete, dva rekiata, jeli? A naklanjavao je također i kindijske sunnete, one prije, koje je također klanjao dva rekiata. Pa kada ih ne bi uspio klanjati prije farza, klanjao bi ih nekada i poslije farza, to ćemo vidjeti kasnije. Sljedeći hadis govori o prijetnji onome koga prođe ikindija namaz. Znači opet u ikindiji namazu. An Abdillah ibn Umar radijallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem qal alladhi tafutu salatu al-asr ka annama utira ahlihi wa mala. Kaže Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma, prenosi da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, koga prođe ikindija namaz kao da je izgubio porodicu i metak. Znači poslanik alejselatu vesselam ovome hadisu poredi onoga kome prođe kindija namaz, odnosno ne klanja je na vrijeme ili u vremenu, kao da je izgubio porodicu i metak. Zamislite tragedije i musibeta, nesreće kad čovjek izgubi i porodicu i metak. U kući mu, jel, strada i metak, sve mu strada i porodica. To je musibet. To su veliki musibeti, nesreće gdje ljudi više gube želju za životom, mnogi izvrše samoubistvo i tako dalje. To nije jednostavna situacija. Porodica i metak je nešto najdraže čovjeku. Znači njegova porodica, djeca, žena i metak koji je stekao mukotrpno, to je nešto najdraže. Kad to izgubi, onda mu je to teška situacija, musibet. Međutim, poslanik alejhiselatu vesselam kaže, koga prođe kindija, poredi kao da je izgubio porodicu i metak. Znači, taj kindija je vrijednija, odnosno vrijedna kod Allaha, kao što je kod nas vrijedna porodica i naš metak. I ovo dovoljno govori koliko je inače bitan namaz, a naročito ova i kindija i sabah o kojem smo prethodno govorili. I kad čitamo ove hadise, koji su mnogobrojni, mnogobrojni hadise o vrijednosti namaza, i vrijednosti čuvanja namaza, da se klanja na vrijeme i u vrijeme, onda vidimo koliko je namaz bitan, da je to kapital, da je to najveće blago čovjekovo, jeli, u vjeri, i da
mora voditi posebnu brigu o namazu. Sljedeći hadis također govori, sam malo da se dotaknemo, znači, kod ovog, šta znači koga prođe kinde, je li to da je neklanja u prvom vremenu ili da je neklanja nikako do akšama. Postoji razmoilaženje ili kod islamskih učenjaka, pa jedni kažu, odnosno kadi jad kaže onaj koju neklanja u njenom odabranom prvom vremenu. Jel, a mi smo već govorili o tome kad je vrijeme kindije namaza. Sjeća se neko kad je vrijeme kindije namaza. Kad požuti. To je već isticanje. Kad je hlad, sjena jednog predmeta i dužine, kad dosegne dužinu tog predmeta. I to prvo vrijeme traje, jel, po nekima sve dok ne, sunce ne požuti, to tada ističe vrijeme kindije namaza. To je pred sami, jel, pred sami zalazak sunca. Neki kažu, znači, da onaj ko ne klanja u njenom odabranom vremenu, prvom vremenu, ko propusti kindiju u prvom vremenu, pa je klanja kasnije, već kad sunce odmakne dosta prema zapadu, da se to odnosi. Neki kažu da ako ne klanja do zalaska sunca, neki opet kažu, znači, dok sunce ne požuti. Znači, imamo tri mišljenja. U prvom vremenu, do zalaska sunca i dok sunce ne požuti. Najispravnije mišljenje da onaj ko ne klanja ikindiju, znači u njegovom vremenu, od početka do kraja. Koga prođe ikindija, od početka do kraja i nastupi vakat akšama, ili već ono sunce počne zalaziti, da je to, da se odnosi na te ljude. E sad, da li se odnosi na onoga koji zostavi ikindiju namjerno, ili na onoga ko to uradi iz nemara ili zaborava. Može se zaboraviti namaz, kao što je poslanik alejhi salatu vesselam zaboravio ikindiju u bitci na Hendeku, kad su bili zaposleni, kažem, tim idolopoklonicima koji su došli i napadnuli. Ovo se odnosi prije svega na onoga ko namjerno i ko iz nemara, gafleta, zapostavi ikindiju pa dođe vakat akšama. Na te osobe se odnosi. Međutim, oni koji prespavaju ikindiju ili je zaborave, to se na njih ne odnosi, oni će klanjati kada se sjeti, a o tome govore drugi hadisi koji će nam doći kasnije. Sljedeći hadis, šta se prenosi u srednjem namazu? Mi znamo da u suri El-Bekare, se ne varam, El-Bekare, spominje se kur'anski ajet hafid, vala salavati, vala salati, lusava, kumu, lila, kanitin, kaže i redovno namaze obavljajte, a posebno onaj srednji namaz, u našim prijevodima je prevedeno posebno onaj krajem dana. Srednji namaz, koji je to srednji namaz? Kaže Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu je rekao, idolopoklonici su spriječili Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme da klanja ikindiju sve dok nije pocrvenjelo ili požutjelo sunce, pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, znači to je ono prvo vrijeme, jeli? Spriječili su nas od srednjeg namaza i kindije namaza, Allah njihove utrobe i grobove napunio vatrom, ili je rekao Allah natrpao njihove utrobe i grobove vatrom. Znači, u ovome hadisu imamo nekoliko koristi, a to je da je poslanik alejhiselatu vesselam u ovom vremenu bio spriječen da klanja u prvom vremenu zbog idolopoklonika, drugi su ga spriječili zbog napada, jeli? Pa su klanjali kasnije već kada je sunce pocrvenjalo ili požutjelo. I ono što je osnovna poruka ovog hadisa je da ovaj srednji namaz je to ikindija. Ovdje poslanik alejhiselatu vesselam jasno kaže, spriječili su nas od srednjeg namaza i ikindije namaza. Šegaluna ani salati lusta, isti izraz koji se spominje u Kur'anu. Hafidu ala salavati o salati lusta. Kada je poslanik alejhiselatu vesselam, salati l'asr, to je asr. Jasan iskaz poslanikov, ko kojeg nema dvojbe i sumnje. Šta je srednji namaz koji se čak u Kur'anu ističe posebno da se čuva. Kaže uzvišeni Allah, redovno obavljajte namaze, a posebno srednji namaz. Posebno srednji namaz. E sad, vjerovatno taj namaz, i prošli put smo spominjali da se na tom namazu smjenjuju meleci, jeli? I da je bitan i radi toga da nas zateknu, jeli, u ibadetu. I pored ovih stvari, zato što je taj namaz, jeli, najčešće se izostavlja i ne klanja na vrijeme.
Mada neki jel, smatraju, postoje dva mišljenja ovdje oko ovoga, koji je to srednji namaz, neki smatraju da je to sabah, mada je oni računajući jeli, da, da dan počinje novi dan od akšama, akšam, jacija i treći je namaz, sabah, to je srednji jel, namaz, po njima, mada ovaj hadis jasno govori da je to, da je to jeli, ikindija. Ovaj namaz, kako kaže islamski učenjaci, on se često ostavlja i zapostavlja kako ljeti, tako i zimi. Ljeti zbog kratko, zimi zbog kratkog jeli, dana, čovjek se zabavi dok klanja podne, a ubrzo je kindija, jeli, ubrzo je kindija. Zaboravi dok ono već sunce požutjelo, sunce na, jeli, već skoro da zalazi. Zato posebno treba voditi brigu o namazima ovim kratkim danima, prije svega o podne i kindije, toku dana, pošto je kratak dan i vrijeme između podne i kindije je veoma kratko. 218. hadis zabrana klanjanja poslije kindije sabaha. Ebu Hurajre radijallahu anhu je rekao, Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, zabranio je da se klanja poslije kindije sve dok sunce ne zađe i poslije sabaha sve dok sunce ne izađe. Sličan hadis smo prethodno spominjali, rekli smo znači na što se odnosi, da su to na file namazi i da je u tim vremenima mekruh klanjati ova dva vremena nakon, znači kindije sve dok sunce ne zađe i poslije sabaha sve dok sunce ne izađe, osim onim iznimnim situacijama i namazima koji imaju povod. 219. hadis, u tri vremena se neklanjanice ukopavaju umrli, prenosi se od Olejje ibn Rebaha da je rekao, čuo sam Ukbeta ibn Amira al-đuhenija radijallahu anhu da je rekao, u tri vremena nam je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio da klanjamo ili da u njima ukopavamo svoje umrle, to su kada sunce izlazi pa sve dok, sve dok se ne uzdigne, kada je sunce na sredini neba pa sve dok se malo ne pomakne i kada počne zalaziti pa sve dok ne zađe. Čuo s tri vremena, pored ona dva poslije, jel ovaj, i kindije poslije sabaha, ovo su tri vremena, kažu islamski učenjaci da ova tri vremena je da je zabranjeno klanjati namaze, kada je sunce na pola neba, kada izlazi, kada zalazi, i ovdje se još dodaje da je zabranjeno kupavati mrtve. Razlog je isti, jel, kao što smo spominjali kod, isto i kod sabaha i kindije, da u tim vremenima idolopoklonici, mušici obožavaju sunce, oni koji obožavaju sunce, i poslanik alejhi salatu vesselam je tu zabranio radi toga. 220. hadis govori o dva rekata poslije ikindije namaza. Ebu Seleme kaže da je pitao Aisha radijallahu anha o dva rekata koja je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme klanjao poslije ikindije. Aisha je rekla, on ih je klanjao prije ikindije, a potom nije imao vremena za njih ili ih je zaboravio pa ih je klanjao poslije ikindije i tako je nastavio. On bi, kada bi uobičajio klanjati neki namaz, ustrajao u njemu. Ismail ibn Džafer je rekao, ustrajao u njemu, znači da bi ga stalno klanjao. Ova dva rekiata, poslije ikindije, jer Aisha je upitana o tim rekiatima, koja je poslanik alejhi salatu vesselam klanjao poslije ikindije. Međutim, ovo je jedinstven hadis koji govori o tome, sad, o kakvim rekiatima se radi, jel? Aisha je rekla, jel, to je njeno mišljenje. To je njeno mišljenje, ono što ona shvatila iz postupka poslanika alejhi salatu vesselam, kaže, on ih je klanjao prije kindije, ta dva rekiata. To mu je bio običaj. A potom nije imao vremena za njih, ili ih je zaboravio, pa ih je klanjao poslije kindije i tako je nastavio. On bi, kada bi uobičajio klanjati neki namaz, ustrajao bi u njemu. Po nekima, ova dva rekiata, to su dva rekiata sunneta prije kindije, koja je poslanika alejhi salatu vesselam vrlo često klanjao, znači nije uvijek, ali vrlo često klanjao dva rekiata prije kindije. Pa bi u nekim momentima, znači bio zaposlen pozivanjem ljudi u islam, odnosno objašnjavanjem islama ljudima, pa bi zaboravio ta dva rekiata i onda bi ih klanjao poslije kindije. Neki kažu da je to bilo samo svojstveno poslaniku alejhi salatu vesselam, a da oni hadisi koji govore o zabrani da se to odnosi na druge ljude. Neki opet kažu da su ova dva rekiata, dva sunneta, ona podnevska, odnosno sunneta
koja se klanjaju poslije farza i da ih isto tako zbog zaposlenosti i zbog zauzetosti nije klanjao, pa bi ih klanjao poslije kindije. Znači, to nisu bili posebni sunneti poslije kindije, nego bi naklanjavao ili dva rekata prije kindije ili ona dva podnevska sunneta. Znači, to su situacije kada je poslanik alejhiselatu vesselam klanjao poslije kindije, iako postoji zabrana o tome. Poslanik alejhiselatu vesselam, inače, s obzirom da je najodabraniji bio i da su njemu namazi bili posebni, jel, posebno naređeni kao i noćni namaz, on bi uvijek ustrajavao na filama koje bi klanjao. Znači, ako bi nešto počeo da klanja, u tome bi ustrajavao i ne bi ih ostavljao ni u kom slučaju, pa čak bi to naklanjavao. Ako ne bi klanjao na vrijeme, to bi naklanjavao. 221. hadis, naklanjavanje kindije poslije zalaska sunca. Džabir ibn Abdullah radijallahu anhu rekao da je Omer ibn al-Hattab radijallahu anhu počeo grditi, ovdje se navodi psovati, jel? Ashabi nisu psovali, da se ne bi shvatilo koliko od nas. Ovo je ispravniji prijevod, grditi, jel? Psovati Kurejševičke nevjernike na dan bitke na Hendeku. Rekaoše, Allahov poslaniče, tako mi Allaha, jedva sam uspio da klanjam kindiju prije zalaska sunca. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, tako mi Allaha, ja je nisam ni klanjao. Sišli smo u Buthan, pa smo se, to je jedna dolina u Medini, pa smo se abdestili. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem i mi, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao je kindiju nakon što je sunce zašlo, poslije čega je klanjao jakša. Znači, ovaj hadis je dokaz da u tim iznimnim situacijama da se namaz može klanjati kad ističe njegovo vrijeme, kao što je to bilo, jel, u slučaju Omera ibn Hataba, koji je da uspio da klanja. Što znači da ako čovjek uspije klanjati jedan rekat u vremenu, u namaskom vremenu, a ostale rekate već je vrijeme isteklo, računa se da je klanjao na vrijeme. Dovoljno je da klanja jedan rekat u njegovo vrijeme, pa makar ostale ne uspio klanjati. Znači, ovo opet se radi u bitci na Hendeku. A poslanik alejhiselatu vesselam nije uopće uspio da klanja namaz, toliko su bili, jel, to je bila jedna od najtežih bitaka za muslimane, bili su opkoljeni sa svih strana, izdali Jevreji iznutra, koji su stanovali u Medini, tako da, da su, kao što spominje Kur'an, da im je bilo, jel, muka im je došla do grla, strah je okupirao, jel, ashabe, čak nisu smjeli da s mirom odu ni u zahod, što se kaže, i bili su u izuzetno teškoj situaciji, noć. I onda je Allah dao svoju pomoć, dao je vjetrove, dao je kišu koja je rastirala, koja je razbila savezničke, pošto je bilo u toj bitci, to zove bitka saveznika i idolopoklonika, mušrika i Jevreji. Svi su ujedinili da unište poslanika alejhiselatu vesselam i ashabe. I Islam, i Allah je spasio svojom vojskom. Tako da nije uspio da klanja. Znači, to su ipak bili teški onaj trenuci kada nemate vremena za namaz. I u proteklom ratu znači, bilo je takvi trenutaka, ali vrlo rijetko, zato što ovo što se desilo poslaniku alejhiselatu vesselam i ashabima u bitci na Hendeku, to se rijetko dešavalo u historiji Islama, da su bilo tako teške situacije. Poslanik alejhiselatu vesselam je klanjao poslije. Znači, to je ili onaj hadis koji govori, koji ćemo spominjati kasnije, da čovjek kada se sjeti, ko zaboravi namaz, klanja čovjek kada sjeti. Poslanik je klanjao nakon što sunce zašlo, klanjao je kindiju, pa onda akšan. Inače, ako propustimo namaz, klanjamo po redoslijedu. Ako smo propustili podne, nastupilo vrijeme kindije, ili ako smo propustili jaciju, recimo, prespali jaciju, zaspali posle akšama, umorni ili bolesni i prespavali, ustala sabah, može se desiti. I onda klanjat ćemo jaciju, pa sabah. U svakom slučaju, posebnu brigu trebamo pridavati namazu, voditi brigu o namazu, jer namaz je najbitniji stup i najveći blago i kapital jednog vjernika. Kaže, za vrijeme Allahovog poslanika mi smo klanjali po dva rekiata poslije zalaska sunca prije akšama. Ovo se radi, znači, o drugom vremenu. Već je nastupilo namasko vrijeme, akšam, i znači prije farza.
Kaže, da li je Allahu poslanik klanjao, odgovorio je, vidio bi nas kako klanjamo, ali nam to ne bi naređivao ni zabranjivao. Ova dva rekiata, znači prije akšama, je mustehab lijepo klanjati. Poslanik alejhi salatu vesselam ih nije redovno klanjao, klanjao bi ih ponekad. Postoji prenosi Abdullah ibn Mugafel al-Muzani, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, znači ovo su njegove riječi, ovaj prvi hadis bilo je odobravanje, prečutno odobravanje. Vidio je ashabe kako klanjaju, pa im to nije ni zabranio, niti naredio. A u ovom hadisu od Abdullah ibn Mugafela kaže da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, klanjajte prije akšama, tri puta je to ponovio, a nakon trećeg puta je rekao, onaj ko hoće, iz bojazni da to ljudi ne uzmu za praksu. Ovaj hadis bliži Buharija. Znači ovo su poslanikove riječi koje su potvrda da postoji namaz prije akšamskog farza. Za onoga ko hoće, da je to mustehab. I poslanik alejhi salatu vesselam je to ponekad radio, a nije u tome ustrajavao. U rivajetu kod Ibn Hibana stoji da je poslanik alejhi salatu vesselam prije akšama klanjao dva rekata. Znači ovo je sad njegov postupak, njegovo djelo, njegova praksa. Ovaj prvi hadis je znači odobravanje. Drugi hadis je, su njegove riječi gdje preporučuje da se klanjaju dva rekata prije farza. I treći hadis je njegova praksa. Znači u ovom, po pitanju ovoga sunneta ili ove nafile prije akšamskog farza, postoje sve tri vrste sunneta koje potvrđuju. I odobravanje, odnosno prečutno odobravanje, i poslanikove riječi i njegova praksa. U svakom slučaju, ako postoji, znači, ako klanjam u džematu, ako je praksa da se ostavlja vrijeme da, ovaj, prije farza da se mogu klanjati ova dva rekata, lijepo ih je klanjati. Ako nemamo vremena, onda nećemo gubiti početni tekbir da bi klanjali ova dva rekata. Znači, može se desiti greška kod ljudi koji nastoje da redovno obavljaju ovu nafilu, ova dva rekata, i oni poslije ovog ezana nastoji da klanjaju i zakasni na prvi tekbir. Znači, to ne treba činiti tako. Sljedeći hadis govori o vremenu akšamskog ili namaza. Vrijeme akšama je kada zađe sunce. Mi smo također govorili o onim prvim hadisima, o namaskim vremenima, da je vrijeme akša namaza kada zađe sunce. Kaže, Seleme ibn al-Ekva radijallahu anhu je rekao da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme klanjao akšam kada bi sunce nestalo i izgubilo se iza brda. Znači, prvo, početak namaskog vremena, akšama je kada sunce zađe za horizont, ne za brdo. Može se desiti da zađe za brdo, a da nije vrijeme. Posebno ako smo mi u podnožju brda, a brdo veliko i sunce zašlo. Međutim, ako gledamo s drugog mjesta, druge pozicije, ono još nije zašlo. Nego ga mi ne vidimo od brda. Znači, ovo nije ovaj hadis, ne može se uzeti da je kad sunce zađe za brdo, da je to vrijeme, ne. Kada sunce zađe za horizont, znači kada smo u jednom normalnom položaju, kada ravno gledamo sunce, ovaj, to je vrijeme akšam namaza, ne kada sunce zađe za brdo. Jer još vidimo sunčeve zrake na drugom, recimo ako pogledamo iza sebe, vidjet ćemo ih tamo na drugom mjestu, odnosno dalje od nas, iza leđa. Kada nestane ti sunčevi zraka i kada sunce zađe za horizont, tada nastupa vrijeme akšam namaza. Ovaj hadis jasno upućuje da je poslanik alejhi salatu vesselam klanjao akšam odmah po zalasku sunca. I to je ono što je najispravnije i najbolje po pitanju akšama. Odmah klanjati akšam dok sunce zađe. Za razliku od nekih drugih namaza vidjet ćemo gdje neka ulema smatra da je bolje klanjati kasnije, kao što je jacija ili podne kada je jaka vrućina, o tome smo govorili tako da. Postoje i drugi hadisi koji govore o odgađanju akšam namaza, da ga je poslanik alejhi salatu vesselam nekada klanjao i pred sami nestanak onog crvenila. Međutim, ti hadisi su izrečeni, odnosno tako je poslanik alejhi salatu vesselam postupao da bi ukazao da je dozvoljeno klanjati akšam do tog vremena. Međutim, najbolje vrijeme i najvrijednije vrijeme je odmah klanjati akšam po zalasku sunca.
224. hadis govori o vremenu jacije namaza i o njenom odgađanju. Pa kaže na Aisha radijallahu anha qalat a'tama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bada'a laylatin hatta dhahaba 'ammatu al-layl wa hatta nama ahlu al-masjid thumma kharaj fa salla fa qala innahu la waqtaha laula an ashukka 'ala ummati. Kaže Aisha radijallahu anha rekla poslanik sallallahu alayhi wasallam je jedne noći odgodio jaciju toliko da je prošlo dosta noći, a džematlije su pospale u džami čekajući. Zatim je izašao, klanjao i rekao: ovo je njeno vrijeme, samo da se ne bojim da ću otežati svome ummetu. Ovdje, znači, kada je u pitanju vrijeme jacije namaza, znamo da je nastupanje jacije namaza kada nestane onog crvenila, sunčevog crvenila na nebu, to je prvo vrijeme jacije, i može se klanjati do pola noći, odnosno može se klanjati do zore ako za to postoji opravdan razlog odgađanja, znači iza pola noći. Poslanik alejhiselatu vesselam, kao što vidimo u ovom hadisu, jedne noći odgodio jaciju do kasno, skoro do pred pola noći, kao što se navodi u drugim predajama. Tako oni ljudi koji su čekali namaz u mesdžidu počeli su kunjati onako sjedeći spavati, naslonjeni na zidove ili u sjedećem položaju. Kaže, pa je poslanik alejhiselatu vesselam kasnije izišao i klanjao, i nakon što je klanjao rekao je: ovo je njeno vrijeme, da su vrijeme jacije. Htio je kazati da je to njeno najbolje vrijeme. Najbolje vrijeme jacije je odgoditi je do kasno u noć. Ali prije, klanjati je prije pola noći svakako. Odgoditi jaciju do kasno u noć. I jedan dio islamskih učenjaka smatra da je najbolje i najvrijednije odgoditi jaciju i klanjati je kasnije, naravno u džematu, i zato za dokaz uzmeju baš ovaj i slične hadise, da je poslanik alejhiselatu vesselam odgađao jaciju do kasno u noć. Drugi opet smatraju da ju je bolje klanjati u prvo vrijeme. Zbog čega? Zbog toga što je to bila najčešća praksa poslanika alejhiselatu vesselam, da je najčešće klanjao jaciju odmah, po nastupanju vremena. I je tako jeste. Rijetke su bile situacije kada je poslanik alejhiselatu vesselam odgađao jaciju. Međutim, ovaj hadis je jasan. Poslanik je rekao: ovo je njeno pravo vrijeme, ili ovo je njeno vrijeme, najbolje vrijeme. Ali, što kaže? Ali da se ne bojim, stvari samo da se ne bojim da ću otežati svome ummetu. To jeste, naredio bi da se jacija klanja ovo vrijeme, da se ne bojim da ću otežati svome ummetu. Jer iščekivanje jacije, zamislite ako jacija uši sada, da se klanja u 12, da se mora čekati do 12. To bila poteškoća i bilo bi to malo nelagodno za ljude, za muslimane. Zato je poslanik alejhiselatu vesselam iz svoje samilosti prema ummetu dao da se ona može klanjati u prvom vremenu, i nije uveo za praksu, stalnu praksu, da se klanja u duboko u noć ili kasnije. Znači, nije uveo za praksu. Praksa je bila da se klanja u prvo vrijeme. I to je najčešća praksa poslanika alejhiselatu vesselam. Znači, to je olakšica. Znači, to je njeno odabrano vrijeme, sad samo kada ne bi otežao ummetu. Znači, poslanik alejhiselatu vesselam, kažem, to je zaključak, je klanjao uglavnom jaciju u prvom vremenu, da ne bi otežao ummetu, a vrijednije je klanjati jaciju kasnije. Zato onaj, ako neko zbog opravdanih razloga ne prisustvuje džematu, znači ostaje u kući i klanja jaciju, bolje mu je odgoditi jaciju do predspavanja. Bolje mu je i vrijednije odgoditi jaciju do predspavanja. Međutim, ako nema razloga, onda je preče da ide u džemat i da klanja jaciju u džematu kada se ona i klanja. To se odnosi i na sve druge namaze. Na sve druge namaze. Vidjet ćemo kasnije kada se bude govorilo o sabahu, odnosno odgađanju namaza izvan vremena, vidjet ćemo da je uvijek bolje klanjati u džematu, sa džematom, sa zajednicom muslimana, nego odgađati ili prije klanjati pojedinačno. Sljedeći 225. hadis govori o imenu jacije namaza. An Abdillah ibn Umar radijallahu anhuma qala rasulullah sallallahu alejhi ve selleme
La taglibennekum al-a'rabu ala ismi salatikum al-isha fa innaha fi kitabillahi al-isha wa innaha ta'timu bihilab al-ibil. Kaže Abdullah ibn Omar radijallahu anhuma, prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nemoj da vas beduini odviknu od imena vašeg namaza jacije. Ona se u Allahovoj knjizi naziva al-isha jacija, jer ona ulazi u vrijeme tame zbog muže deva i njihove zauzetosti time. Ovaj hadis govori o imenu jacije. Kod nas se zove ovaj namaz, zadnji namaz, se zove jacija, salatul iša, el iša. I tako se spominje u Kur'anu, kao što spominje, jeli, ovaj uzvišeni Allah, onim vremenima kada je zabranjeno ulaziti ona vremena kada je zabranjeno ulaziti bez kucanja, jel? Pa kaže, min ba'di salati il-iša, i nakon jacije namaza, kada ljudi liježu, jel? I ovaj izraz il-iša spominje se u Kur'anu, međutim, poznato je da su beduini koristili za jaciju drugi izraz, a to je el-ateme. El-ateme, i oni su nazivali, jel, jaciju el-ateme, zbog, što znači mrklina ili mrkli mrak, jer su oni odgađali mužnju deva do mrklog mraka. Međutim, u drugim hadisima se spominje, i poslanik alejhi salatu vesselam spominje ovaj izraz, i to govori da je jaciju dozvoljeno i tako nazivati, el-ateme. Mada ovo je u arapskom jeziku i to se nas ne tiče, ali bitno je da znamo, jel, ovaj izraz el-iša i el-ateme. Kaže, jel, poslanik alejhi salatu vesselam u jednom hadisu, da bi alemune ma fi subhi wal atemeti, kaže, kada bi znali koliko je vrijedan namaz, sabah namaz i el atame, odnosno jacija namaz, dolazili bi na njega pa makar puzajući. Mada za ovaj hadis, kažem, ne vežu se neki značajni propisi, nego samo pitanje kako zvati jaciju namaz. U praksi muslimana i kod nas je ustaljeno da se zove salatul iša. Sljedeći 226. Jeli, hadis govori o zabrani odgađanja namaza izvan njegova vremena. Pa kaže Nabi Dharri radijallahu anhu, kale, kale li Rasulullah sallallahu alaihi sallame, kejfe ente idha kanet alejke umara, yuahiruna salate an vaktiha, u yumituna salate an vaktiha, kale kultu fema te'muruni, kale salli salate li vaktiha, fa in adrakteha ma'ahum, fa salli, fa innaha leke nafile. Zabrana odgađanja namaza izvan njegova vremena. Ebu Dher radijallahu anhu kaže da mu je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: kako ćeš se osjećati, odnosno kako ćeš postupati kada budeš potčinjen vladarima koji neće klanjati namaz u njegovo pravo vrijeme, odnosno odgađat će namaz, ili koji će ga odgađati i umrtvljavati, odnosno neće ga klanjati na njegovo vrijeme. Umrtvljavati znači neće ga klanjati na njegovo vrijeme i klanjat će ga onako formalno, više formalno, bez skrušenosti. Upitao sam, šta mi naređuješ? Klanjaj namaz u njegovo pravo vrijeme, odnosno prvo vrijeme, a ako ga klanjaš i sa njima, to će ti biti kao na fila, odgovorio vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik alejhi salatu vesselam je nagovijestio vrijeme kada će doći vladari, jeli, koji će vladati muslimanima, i bit će nemarni općenito prema vjeri, ne samo prema namazu, pa će odgađati namaz, neće ga klanjati u njegovom vremenu, odnosno prvom vremenu ili odabranom vremenu, ili odgađat će ga pred sami kraj vremena i onako će ga klanjati formalno i brzo, odnosno neće pridavati dovoljnu pažnju namazu. I ovaj Abu Dher, ovaj ashab je upitao poslanika, ali islalatu wasalam, kako će postupati, šta da radi u tim, jeli, takvim situacijama, a poslanik alejhi salatu vesselam je rekao da klanja namaz sam u prvo vrijeme, u ono odabrano vrijeme, a kasnije da ga klanja u džematu, to će mu biti kao na fila. Znači, ako vladari budu odgađali namaz bez razloga, iz lijenosti, da se namaz treba, znači, klanjati na vrijeme, a onda ga treba klanjati u džematu i to će biti na fila. Ovo je mustehab. Ovo nije obavezno da se ovako postupi. Znači, bilo je nekada vladara u onim prvim stoljećima da su ovako postupali.
I mustehab je bilo da se klanja namaz u njegovo vrijeme. Znači oni su sve namaze odgađali, nije se to dešavalo jednom, dva puta. Nego to im je bila praksa da namaze odgađaju i da klanjaju, znači da se u džematu klanja kasno, ne da oni ne klanjaju. Da se klanja kasno i to je već problem. Znači kada bi svaki namaz u džematima klanjali pred kraj vremena, to je već problem. Danas kod nas je običaj u islamskom svijetu da se redovno, da se na vrijeme klanja namaz. U njegovom prvom vremenu. Osim sabah namaza, koji se klanja, znači ondje gdje zvanično hanefijski mezheb klanja se 45 minuta ili pola sata prije izlaska sunca, i to je ono vrijeme koje je odabrano po hanefijskom mezhebu. Međutim, to je još vrijeme sabaha. Ostali namazi, svi se klanjaju na vrijeme. Klanjaju se na vrijeme i znači na našim prostorima i danas skoro u većini ili u cijelom islamskom umetu nemamo problema sa ovim, jeli, sa klanjanjem namaza u vrijeme. Međutim, ulema se razmišlja šta je bolje u ovom slučaju. Klanjati sam u prvo vrijeme ili klanjati kasnije u džematu. Ili klanjati i prvo vrijeme sam i klanjati u džematu. Ispravnije mišljenje da treba sačekati i klanjati u džematu, osim ako se namaz stalno, konstantno odgađa do pred kraj vremena, i ako se to odgađa, znači do kraja vremena. Tako da ne ostane vrlo malo vremena za njegovo obavljanje. Zašto je to, zašto kaže ulema, zašto zastupa ovaj stav? Zbog toga što se time čuva jedinstvo muslimana. Jedinstvo muslimana je prioritet. E onda ako bi postupali, ako bi svako klanjalo kako misli i kad treba, onda bi došlo do rasturanja muslimanske zajednice, odnosno džemata. I rušenja jedinstva muslimana. Tako kod nas, znači, kada je u pitanju sabah, iako možemo smatrati i misliti da je vrijednije klanjati sabah odmah s početka zore, ipak bolje je i pametnije i mudrije klanjati sabah kasnije u džematu kada se i klanja. 227. namaz govori o tome da je najvrijednije djelo klanjati namaz u njegovom vremenu. Međutim, što se tiče ovog prethodnog hadisa, ovdje se ne misli da su oni odgađali namaz do te mjere da je isticalo vrijeme iza vremena, nego da su klanjali pred kraj namaskog vremena. Već ako klanjaju iza vremena, svakako takve vladare nećemo ni slušati niti slijediti. Kaže An Abdillah ibn Mas'ud radijallahu anhu, kale sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi sallam, ejjul a'mali afdal, kale as-salatu li waqtiha, kale kultu thumma ayyu, kale birrul walidaini, kale kultu thumma ayyu, kale al jihadu fi sabilillah, fama taraktu astaziduhu illa ir'a'an alayh. Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu je rekao, pitao sam Allahovog poslanika sallallahu alaihi sallam, koje je djelo najvrijednije? Kaže, odgovorio je namaz u njegovom vremenu. Pitao sam, pa šta onda? Odgovorio je dobročinstvo prema roditeljima. Pitao sam, a šta onda? Odgovorio je džihad na Allahovom putu. Znači, ovo je redoslijed koji se spominje u ovom hadisu, dok ima drugih hadisa kojima se spominju i druga djela. Spominje se i post i hadž. U ovom hadisu se spominju ova tri djela po ovom redoslijedu. Znači, prvo, nekim hadisama spominje el iman u billahi, vjerovanje u Allaha. To se podrazumijeva, jer bez imana u Allaha nema ni drugih djela. Ali nakon imana, nakon šehadeta, najvrijednije djelo je namaz. I to namaz u njegovo vrijeme, ili na vrijeme. Mi smo već to spominjali. Nekoliko puta u prethodnim predavanjima rekli smo da je to kapital. Da je to naš kapital na ovome i na onome svijetu, a posebno na onome. To je zlato i srebro. To je znači naš kapital kojeg trebamo zarađivati, hrliti, kao da nas čeka u to vrijeme veliko bogatstvo koje ako ne dođemo, proći. Tako trebamo se odnositi prema namazu i smatrati to velikim blagom. Velikim blagom, jer na onom svijetu uistinu to će biti blago. Neće pomoći ni dinari, ni dirhemi, osim ono što smo radi Allaha potrošili i na Allahovom putu. A namaz je, kažem, naše najveće blago i to namaz u njegovo vrijeme. Kaže, pa šta onda? Kaže, dobročinstvo prema roditeljima. Znači, nakon vjerovanja u Allaha i namaza, dobročinstvo prema roditeljima, lijep odnos prema roditeljima, pažnja prema roditeljima je jedno od najvrijednijih djela. Znači, to je opće poznato kod muslimana,
Čak se jeli spominje i u Kur'anu, spominje se birrul validejn, dobročinstvo prema roditeljima, nakon ibadeta Allahu, kao jedno od najvrednijih dijela, i o tome ne treba posebno govoriti. Odnosno, treba govoriti, ali u jednom posebnom predavanju o tome o važnosti dobročinstva prema roditeljima i šta i kako postići to dobročinstvo. Čak prije džihada na Allahovom putu, ovdje se misli na džihad koji je kolektivna dužnost. Kolektivna dužnost, znači kad nije fardu ain, kad nije ona individualna dužnost. Kada je individualna dužnost, onda džihad dolazi prije dobročinstva prema roditeljima. To jeste ako je napadnuta muslimanska zemlja, tada je svim muslimanima dužnost da je brane. To je džihad fardi ain i to odmah dolazi prije dobročinstva prema roditeljima. Tada ne treba izun roditelja, odnosno dozvola. Međutim, kada je džihad farzi kifaje, kada nije dužnost pojedinačna, nego dužnost je da se digne jedna skupina koja je dovoljna muslimana, onda je dobročinstvo prema roditeljima prije džihada i tada je potreban izun od roditelja. Kaže, dalje nisam ga više pitao iz poštovanja prema njemu. Nije ga dalje pitao koja su djela još vrijedna. I još ovaj 228. hadis ko stigne na jedan rekat namaza, stigove na namaz. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao ko stigne na jedan rekat namaza, stigove na namaz. Mi smo to spominjali, kažem, i prošli, jednom od prošlih predavanja bilo je pitanje u vezi s tim. Znači ako stignemo na jedan rekat nekog namaza, stigli smo na taj namaz. Ako smo stigli klanjati, ovdje ovo je vezano za namaska vremena. Ako smo stigli klanjati jedan rekat i kindije namaza, prije zalaska sunca, onda smo stigli klanjati kindiju namaz. Iako smo recimo ostali rekate klanjali po zalasku sunca, dok je sunce zalazilo. Znači, bitno je stići na jedan rekat. Stigli smo na rekat, ako smo, ako smo klanjali, ako klanjamo pojedinačno, ako stignemo jedan rekat, stigli smo na namaz. Međutim, ako stižemo na namaz u džematu, na rekat smo stigli ako smo uspjeli stići na ruku. To je opće poznato. Za ovo pitanje, ovaj hadis se veže nekoliko mesela, odnosno pitanja, a to je ako neko postane obavezan klanjati određeni namaz i ostane mu toliko vremena da može klanjati samo jedan rekat, dužan je klanjati taj namaz. Recimo, ako je maloljetna osoba postala punoljetna u određeno vrijeme, i ostalo malo vremena, odnosno da se može klanjati jedan rekat za taj, od tog namaza, taj namaz joj postaje obaveza, ne spada sa njim. Isto tako žena koja se očistila od hajza i nifasa, pred kraj namazskog vremena, pa je ostalo vremena da može klanjati jedan rekat, taj namaz postaje obaveza za nju, mora ga klanjati. Ili onaj koji je bio u nesvijesti pa se probudio, ustao, došao u sebi, i ostane vremena za jedan rekat, prije nastupanja drugog, klanja će taj rekat i obaveza je da klanja taj namaz. Isto tako, ako onaj ko stigne u džemat i uspije klanjati jedan rekat, postigao je vrijednost džemata. Vrijednost džemata. Međutim, kažu islamski učenjaci, čak i onaj ko ne stigne ni na jedan rekat, a stigne prije selama, prije predaje selama, da se iza njega računa da je stigao na džemat i postigao je vrijednost džemata. Jer je ipak stigao na namaz prije njegova završetka. Znači, on će kasnije naklanjati, njemu se računa kao da je stigao na namaz u džematu, imat će sevap za klanjanje tog namaza u džematu. Ovim bi završili i molim Allah subhanahu wa ta'ala da se okoristimo ovim što smo čuli, da nam poveća naše znanje, da nam podari iskrenost i nas učesti na pravom putu. Ekulu kavli hada, ostakfirullah, li velikom festakfiruh, innahu hur gafur rahim.